Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Ovo je pozicija za igrača sa fantastično jakim udarcem Sinišu Mihajlovića. Mihajlović i gol! Da li je ovo trenutak istorije fudbala? Da li je ovo gol koji vodi Crvenu zvezdu u finale Kupa evropskih šampiona? Siniša They're willing to play just sideways, keep possession of the ball. They're not desperate for the win as England are. Now it's Charlton, Bobby Charlton, Hunt on the right. Maybe a shot from Charlton. It's worth trying.